muslimanski hrvatski ekstremisti predvođeni Slavkom Ecimovićem, koji se posljednjih 15 dana skrivao od organa gonjenja po obližnjim naseljima, otpočeli su jutros napad na stanicu javne bezbjednosti, zgradu skupštine opštine, radio stanicu i još neke važne objekte u gradu. Napad je počeo sinhronizovano sa više mjesta, ali su za kratko vrijeme pripadnici srpske vojske i milicije uspjeli da okruže napadače. Ovom prilikom oglasio se i krizni štab iz Prijedora. On poziva sav srpski narod sa područja opštine Prijedora da se stavi na raspolaganje vojske Srpske republike Bosne i Hercegovine i milicije u obrani grada od paravojnih formacija. I pored organizovanog napada sa više strana, jutro su 4 sata i 30 minuta, kaže se u saopštenju, snage vojske Srpske republike Bosne i Hercegovine i milicije preuzele su inicijativu i zatvaraju obruč oko napadača i nasilja u kojima se oni nalaze. Nema potrebe za strah i paniku, a od građana koji su vojali Srpskoj republici Bosni i Hercegovini traži se da na svoje kuće na vidnom mjestu istaknu bijele zastave. Obavještavaju se građani Prijedora da jutros uhvaćen Slavko Ecimović, organizator napada na Prijedor, koji je otkrio plan napada na kasarnu Žarka Zgonja i na zgradu opštine, stanicu milicije, radio stanicu Prijedora i još neke važne odjeve.